Svaka je značajna u Ligi šampiona. Evo, stigli smo u Skoplje, imamo trening, atmosfera u ekipi gdje je u redu, spremamo se za meč ko za svaki drugi, ali normalno, svaki je važan. I normalno su očekivanja kod svake ekipe da odigramo što bolju utakmicu i normalno da pobjedimo. A sad šta će sama utakmica da donese, to ćemo da vidimo. Atmosfera u ekipi je sigurno dobra, sad smo u nekom nizu pobjeda, u Ligi šampiona igramo dobro, znamo da dolazimo na vruć teren u Skopje, ali daćemo sve od sebe i nadamo se da nosimo kući 2 poena sa sobom. Znamo šta očekujemo jer igrali smo ovdje prošle godine, znamo kako bit će. Normalno da očekujemo, da čekamo na pobjedu, ne? Znamo da bit će nerealno teško. U suštini taj proces nikad nije gotov, ali taj proces u samom Dinamu normalno da nije završen, jer 3 mjeseca koliko smo zajedno, to je sigurno premalo, ali sigurno posle nove godine i nadalje da će taj tim normalno da raste i tako i ja očekujem, zato što ima 10 novih igrača i kad imaš 10 novih igrača onda je to normalno da je uigravanje dulje, da je samo prihvaćanje sistema duže. Mi smo ovdje došli pobjediti kao svaki normalan sportista, uvijek dolazi u svaku utakmicu po pobjedu, tako i mi. I naravno mi smo došli ovdje pobjediti i nismo došli sa bijelom zastavom. Normalno da ima recept, samo neću ja to sad da govorim vama.